Allah je u ljudima stvorio da vole da mu se približavaju žrtvovanjem. Od tih načina jeste i kurban. To je od vidljivih obilježja islama, kao i pretvrđena praksa u islamu. Vrijeme klanja kurbana počinje nakon bajram namaza i završava zalaskom sunca zadnjeg dana od dana tešrika i nije dozvoljeno zaklati kurban osim da bude jedna od sljedećih životinja, deva, krava i bravčad. Nije dozvoljeno kao kurban klati kokoši, zečeve, jelene i sl. Tome. Lijepo je da kurban bude lijep i gojazan i time su učenjaci protumačili riječi Allaha i tako, ko poštuje Allahova znamenja, to je od bogobajaznosti srca. Kurban mora biti star onako kako to šerijat propisuje, a to je kako slijedi. Ako se radi o devi, mora biti stara najmanje 5 godina, krava 2, a koza godinu, a ovca pola godine. Nije dozvoljeno zaklati kurban koji je mlađi od propisane starosti, makar bio i gojazan. Nije dozvoljeno zaklati manjkav kurban, čija se manjkavost jasno vidi, niti bolestan, čija se bolest jasno vidi, niti ona koja hramlje i gdje se to jasno vidi, niti veoma mršavu. Dok ona koja ima manjkavost na uhu, rogu ili repu, to se ne preporučuje, ali ako se takav kurban zakolje, ispravno je. Trudi se da tvoj kurban bude lijep i bez mahana i znaj da se prima samo od bogobojaznih.